Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, spasonosna je i strašna je tajna Božjega domostroja spasenja, gde sam Bog Otac šalje Sina svoga, Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista, silom Svetoga i životvornoga Duha da bude čovek i uzme na sebe ljudsku prirodu, da bi uzevši našu prirodu u stvari spalio naše robovanje grehu i smrti, razorio tajnu greha i smrti i nas uveo u večni život i ponovo nas vratio Bogu Otcu na dar. Strašne su i spasonosne ove reči koje slušamo o stradanju Sina Božijega, stradanju Sina Čovečijega, onoga koji uzevši grehe sveta nevino ide da bude raspet na krst našega radi života, onoga koji biva popljuvan i šiban našega radi večnog blagostanja i onoga koji vaskrsava treći dan po smrti našega radi večnog života. I kada Gospod sluša ove evanđelske odeljke, nemoguće ako u sebi ima i gram vere da se ne uzbudi srce ljudsko i duša ljudska, da ne zatrepti pred strašnim i tajanstvenim događajima i stradanjima Sina Božijega. Sina Božijega koji ide na zaklanje radi života sinova ljudskih i ostavlja nam kao spasonosni spomen nakon svoga vaskrsenja i vaznesenja ovu svetu i živu tajnu liturgije u kojoj on neprestano biva i prebiva sa nama do svršetka sveta. I prebivajući sa nama poziva nas da sačekamo njegov drugi dolazak, kada će doći sa mnoštvom anđela svojih i kada će se stvoriti kraj vremena i sud svetu. Zato zamolimo Gospoda da milost svoju koju je bogato izlio za nas stradanjem svojim i životvornim krstom i pogrebenjem i vaskrsenjem i slavnim vaznesenjem, da tu milost i danas ne odalji od nas. Iako smo mi grešni i pali, iako smo ga se 100 puta i 1.000.000 puta više nego apostol Petar odrekli, iako ga se odričemo svakoga dana i časa svoga života i hulimo na njega i pljuvojemo ga i šibamo ga i rugamo mu se gore nego što su to radili Judejci onoga strašnoga dana. Ali ga molimo da nas ne ostavi ovako grešni i pali, jer van njega nama spasenja nema. I spasenje je samo u njemu i u ovom tvorenju zapovesti njegove da se sabiramo na svetoj liturgiji, da jedemo iz čaše života i pijemo iz nje. Jer jedući i pijući od tela Gospodnjega, mi se sjedinjujemo sa njim, a sjedinivši se sa njim, on nas prinosi Bogu Otcu kao sinove svoje. Bivamo usinovljeni sa njim na spasenje i na večni život. Neka bi dao Gospod ova sveta i velika i životvorna tajna liturgije dopre do našega srca, do našega uma, da je razumemo i da je shvatimo. Jer zamislite, braćo i sestre, u ove svete i spasonosne i velike dane sva priroda ćuti i ovo sunce nekako se promalja sa strahom i stidom gledajući muke Sina Čovečijeg, gledajući muke Sina Božijega. A mi ljudi igramo i pevamo u ove dane i baš nas briga da se opomenemo da se sve to što se dogodilo desilo našega radi spasenja. I nije za nas pravoslavne hrišćane ni cilj, niti je nas uči crkva da se vraćamo na ove događaje, da istorijski nešto patimo i da se nešto sa njima u istorijskom kontekstu poistovećujemo, nego da znamo da u svetlosti vaskrsenja Hristovog za nas prestoji naše stradanje, da bi ugledali svetlost vaskrsenja. I svi mi koji smo se krstili i obukli na svetom krštenju Hrista, braćo i sestre, mi smo se krštenjem našim u ime njegovo obukli u haljinu stradanja sa njim, obukli se na raspeće sa njim, obukli se na pogrebenje sa njim, da bi nas i on izveo u vaskrsenje iz mrtvih i za večni život.
Zato, braćo i sestre, ovim svetim, velikim i tajanstvenim danima ne radujemo se samo mi vaskrsenju, nego i ovi koji su u grobovima. Samo gledajući primjer ovdje u manastiru, znamo da su ovi kaluđeri i monahinje koji počivaju na ovom groblju svoje živote uložili ovdje upravo sa nadom na vaskrsenje i život večni. I budući sačuvani na ovome svetome groblju, oni čekaju trubu anđela i poziv gospodnji da ustanu u večni život. I kad smo imali ovdje tu veliku i blagosloven misiju i udeo da obretemo mošti svetoga Jakova, kad smo obreli mošti i kad smo ih pripremili za vađenje iz groba, vidjeli ste na lobanji, na licu svetitelja i prekrštenim rukama da on čeka vaskrsenje i drugi dolazak Hristov, da čeka glas i trubu anđela. I mi ćemo sačekati isti taj glas, istu tu trubu, braćo i sestre, ali da nas Gospod u tome prepozna u tajni svete liturgije. Da ne odstupamo od tela i krvi Hristove, da se trudimo, da držimo vrlinski život i zapovesti Božje. Ali kad padamo, da se vraćamo Gospodu, jer van njega nema spasenja. I mogli bi da pričamo o tome danima i da se ne zaustavimo, ali da nastavimo dalje svetu liturgiju, da ovo što pričamo, u stvari delom tvorimo. Da Hristos danas, u spasonosni dan njegovoga stradanja našega radi spasenja, u veliki dan tajne večere, u veliki dan i čas velikog četvrtka i nas prepozna kao svoje. Jer braćo i sestre, ako se ne obučemo u stradanje njegovo i u krst njegov, ne možemo da ugledamo ni svetlost vaskrsenja njegovog. U nadi na vaskrsenje i život večni sa svima svetima, sa anđelima Božijim, sa punoćom crkve i oni koji su bili pre nas, sačekajmo vaskrsenje Hristovo i živimo i svedočimo njime. Svedočimo svetu ovome koji je takav kakav jeste. Jeste uvek Hristova zajednica bila zajednica mala. Nikad ona nije bila. Jako se čini u svetu da smo mi svi pravoslavni kao narod, da su recimo Srbi pravoslavan narod. Pogledajte vi koliko ljudi među nama pravoslavnim Srbima, među nama nažalost u mnogoj meri krštenim neznabošcima, biva onih koji se sabiraju da tvore ono što je Hristos ostavio. Uvek je to mala zajednica. Ali ne boj se malo, stado, jer bi volja Oca da vam dade carstvo. To carstvo Božije je ono što mi čekamo, braćo i sestre, neka se u njemu i obretemo, što kaže lepo i mudro naš narod, prosto i jezički izraženo, razumljivo svakom da smo u raju, makar na kraju, amin Bože daj.